Kad se govori o temi jezik kao božanski dar čovjeku, potrebno je prisjetiti se mnogih sakralnih lingvistika u islamskoj tradiciji kao i inače u tradiciji semitskih religija. Kad smo kod sakralnih lingvistika islamskog uklona one se pozivaju na tri mjesta iz Kurana. Prvo mjesto je svakako druga sura, znameniti stavak ili ajet o tome kako Bog u prisustvu anđela, u prisustvu ostalih duhovnih civilizacija, uči čovjeka imenima svih stvari. Ovdje je čovjek imenovan kao Adem, biblijski Adam, što će reći da njemu Bog daruje jedan veliki polog, jedan veliki dar, a to je znanje imena stvari, i znanje ili poznavanje imena svega što postoji. To je rekao sam druga sura i znamenito mjesto u njoj. 55. sura ne govori o Ademu kao prvome čovjeku, već govori o darivanju sposobnosti govora od Boga svim ljudima, svakom čovjeku, mušku ili žensku, bez obzira na njihovu religijsku denominaciju, na njihovo rasno porijeklo, na njihovo eh, historijsko eh, epohalno boravljenje u, u povijesti i tako dalje. Tu je vrlo važno da se također Bog pojavljuje kao neko ko daruje jezik ili govor čovjeku. Treća, treća važna skalina koju su prepoznale sakralne lingvistike islama jeste 30. sura koja se zove Rimljani u Kur'anu gdje se kaže da je raznolikost jezika na zemlji, raznolikost jezika kojim govori čovječanstvo, da je to znak Boži. Iz ovoga vidimo sljedeće. Jezik i govor, dakle ljudski jezik, ljudski govor, povezuje se isključivo za svoj krajnji izvor, to je Bog. Bog to daruje čovjeku, bilo, na njegovom stadiju kad je bio Adam bilo svakome čovjeku el insan ili svemu čovječanstvu. naravno u Kur'anu imamo dar govora opisan i da je dat u neku ruku mravima u Kur'anu zemlja govori u Kur'anu se pčele sporazumijevaju u njoj se bog također ili pčeli pčelama obračaj tako dalje ali je evo iz ova tri mjesta, važna mjesta iz Kur'ana koje su prepoznale sakralne lingvistike u islamu, važno podcrtati da je jezik dar Božiji. Drugo što je važno i na što se pozivaju sakralne lingvistike u islamu jeste da Bog svoje poruke šalje onda u tim jezicima. U ljudskim jezicima, rekao bi, pod navodnim znacima. Zašto kažem u ljudskim jezicima pod navodnim znacima? Zato što su praktički svi jezici božanskog porijekla. I Bog šalje svoje objave uvijek u jeziku u kojem je njegov glasnik ili božiji poslanik, profeta koji je došao u datom historijskom trenutku određenom narodu. E, Znamenito je jeli, da je u semitskom religijskom krugu e, došlo nekoliko božijih knjiga u božanskom govoru, ali koji je u neku ruku u isto vrijeme i prepoznat već u povijesti kao ljudski govor. Tora je objavlja, objavljena na hebrejskom, imamo Davudove ili Davidove psalme također jeli, e, na hebrejskom, potom imamo Evanđelja... E, I imamo, naravno, Kur'an koji je objavljan na arapskom jeziku. Znači, ovdje sad imamo komunikaciju te velike božanske milosti ili dara govora, ili dara jezika od Boga čovjeku. Komunikacija ide od Boga ka čovjeku. Treće, što je važno istači, što su također prepoznale sakralne lingvistike u islamu, jeste odgovornost čovjekova izricanja E, praktički na zemlji kad uzmemo religije u obzir, kad vidimo hramove na zemlji, različite, bilo jevrejske sinagoge, muslimanske džamije, kršćanske crkve, budističke pagode i tako dalje i tako dalje. Ljudi tamo nešto govore Bogu u tim svojim molitvama. Sad je to obrnut redoslijed komunikacije. Sad se nešto od čovjeka upučuje Bogu, takav je sada redoslijed komunikacije ili pravac komunikacije. E, u religijama, naročito u religijama tradicionalnog uklona, jezik se mora odgovorno koristiti. To je jedan polog dat čovjeku, jedan veličanstveni dar dat čovjeku i čovjek ga mora odgovorno koristiti. Ovdje se prisjećam jednog našeg filozofa koji je napisao odgovornost, dakle izricanje. Jedno dijelo. Odgovornost izricanja. E, u religijski shvaćenome i elaboriranome jeziku na način kako su ga elaborirale sakralne lingvistike, praktički i izvan islama, i u kršćanstvu, judaizmu i tako dalje, mi vidimo kako postoji i takozvani delikt govora u smislu da li je neka riječ upotrebljena nepristojno, u nepristojnom kontekstu i e, religijske ili sakralne lingvistike to označavaju grijehom. A to je zato, o, označava se naime neodgovorno posezanje za jezikom, vrijeđanje jezikom drugih ljudi, vrijeđanje govorom e, drugih ili vrijeđanje sebe i tako dalje to se u religijama naziva praktički grijehom grijeh kao zloupotreba božanskog dara jezika i govora koji je darovan čovjeku na korist jer je jezik kako to podcrtavaju sakralne lingvistike najbolje sredstvo komuniciranja